Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. U ime Allaha, milostivog, samilosnog, hvala uzvišenom gospodaru Allahu Dželešanuhu, njemu se sve zahvaljuje i njemu sve na seždu pada. Hvala uzvišenom gospodaru Allahu Dželešanuhu koji nas je počastio da i ovog mjeseca Ramazana budemo živi i zdravi, da zapamtimo ovaj mjesec Ramazan, jako Bog da, da s hajrom i ispostimo ovaj mjesec. Salavat selam našem pejgamberu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj porodici, ashabima i svim pripadnicima dini islama i sledbenicima sunneta našeg pejgambera. Esselamu alejkum rahmetullahi berekatuhu. Koristim se selamom kao dovom uzvišenom gospodaru Allahu dželešanuhu da svima vama, svim našim džematlijama, svim muslimanima u svijetu kao i svim ljudima, stanovnicima ove zemlje podari svako dobro. Naravno, posebno u ovom periodu pandemije i ovog iskušenja sa ovom opakom bolešću, nadam se da zaslužujemo Allahovu milost. Posebno u mjesecu Ramazanu, draga braćo i poštovani sestre, činimo do uzvišenom gospodaru Allahu Dželešanuhu da nas izbavi iz ovog belaja. Tema ovog mog kratkog obraćanja jeste Ramazan u tradiciji Bošnjaka. To je ovako širok pojam, sam naziv, sam naslov izgleda veoma lahak, međutim, da bismo to obradili, potrebno je mnogo vremena. U ovom kratkom videu ja ću pokušati samo nešto kazati od onoga jeli, što ima veze sa tradicijom Bošnjaka kada je u pitanju mjesec Ramazan. Ne možemo govoriti samo o mjesecu Ramazanu kada govorimo jeli, o Ramazanu u tradiciji Bošnjaka, nego moramo spomenuti mjesec Ređep i mjesec Šaban. Zašto je to tako? Ranije su Bošnjaci pripremali se za mjesec Ramazan najmanje dva mjeseca. I mjesec Ređep i mjesec Šaban bi bili mjeseci koji su bili isključivo priprema za mjesec Ramazan. Pa bi se znalo desiti da bi stariji, umniji ljudi, oni malo pobožniji, ako tako možemo kazati, pokorniji uzvišenom gospodaru, Allah najbolje zna, bi i Ređep i Šaban mjesec postili, naravno krili su to od drugih. I u tome se i ogleda njihova snaga, njihove vjere, njihovog imana, njihova skromnost, jeli, to se zvalo u čajluci. Tako da je jeli, i sama priprema za mjesec Ramazan počinjala sa prvim Ređepom. I u svakom drugom pogledu, ne samo kada je u pitanju dobrovoljni post, naše kuće bi se tada posebno jeli, čistile, sređivale, pripremale za mjesec Ramazan. Naše džamije, naše avlije, naša mezarja. I sve je nagovještavalo da dolazi poseban gost, a taj poseban gost je mjesec Ramazan. Mi znamo da u mjesecu Ređepu i Šabanu imamo tri mubarek noći, ali posebno nakon noći Lejletul Berata, to je 15 dana pred sami mjesec Ramazan, počinju intenzivnije pripreme za mjesec Ramazan. Mladi bi čistili avlije, džamije, mezarje, a stariji bi samo to nadgledali onako sa osmijehom i na licu, ali u svojim srcima odobravali i jeli, bodrili ih da to čini. Naravno, kada je u pitanju jeli, mjesec Ramazan, pripreme bi bile i takve da se malo i bolja gozba može pripremiti, ali malo bolja sofra. Pa bi se naše porodice pripremale posebno za mjesec Ramazan i u tom smislu. Najviše zbog svoje djece, kućne čeljade koja bi postila. Pa bi gledali roditelji, djedovi i nene da tada kada već djeca trebaju da poste, da im bude malo jeli, jači obrok i na sehuru, jeli, ali i na iftaru samo. Sehur sam već spomenuo, u našim možda većim centrima, većim čaršijama bio je običaj da se sehur jeli, oglašava tako što bi se lupalo u bubanj ili da bi bili ljudi zaduženi jeli, koji bi prolazili kroz mahale čaršijske i budili narod na sehur. Oni su se zvali munadije. Zanimljivo je da je u nekim većim sredinama zabilježeno da su postojala i zanimanja daul baš. A to bi bio onaj čovjek koji je na neki način vođa telala, oni koji su budili ljude na sabah. Pa možemo jeli, kazati, u stvari na sehur, pa možemo kazati da je to bila jedna vrsta službe u vrijeme osmanskog perioda
na ovim prostorima, jeli, koja bi se plaćala iz državne blagajne. Ono što je, jeli, zanimljivo jeste da je oglašavan i početak sehura je objašnjavan u mjesecu Ramazanu, oglašavan topom. Pa bi prije Ramazana u ikindijsko vrijeme pucao top i na taj način nagovještavao da dolazi mjesec Ramazan sa akšam namazom. To bi se koristio i za oglašavanje sehura, da treba da se ustane na sehur. Isto tako je vrijeme imsak, početak posta. Jeli, iako mi mislimo da se top samo koristio za oglašavanje iftara. Ne, to se radilo i kada je u pitanju sehur. Nekada ranije u našim čaršijama, naravno, jeli, ne baš u svim selima. Ima jedna anegdota koju je zabilježio Edhe Mulabdić, koji je kazao da u stvari, jeli, u jednom periodu jedan austrijski oficir, neki vojni dostojanstvenik, je došao u Sarajevo tek i bio je mjesec Ramazan, pa bi mu smetalo što pucaju topove u noći. Smetalo mu je, pa bi reagovao. I naravno, gradonačelnik Sarajeva, a može to i danas za nas biti pouka, posebno kada su u pitanju, jeli, oni koji obnašaju danas vlast u Bošnjaku. Mehmet Begdubuša, gradonačelnik Sarajeva, upozorava, jeli, samog tog oficira na jednom bajramskom prijemu ili bajramskoj svečanosti u Kirajet Hanim Sarajevu, pa doslovce kaže Mehmet Begdubuša: na stotinama munara naši svjetla sjaju po cijele noći i pokazuju cijelom svijetu da je ovo sveti mjesec Ramazan. Sa stotina naših munara razliježu se danju i noću ezan, sveti pozivi muslimana na molitvu, a oni puni vjerskog zanosa hrle u džamije bez i najmanje bojazni za svoje živote. Svake noći ovog svetog mjeseca, kao i na Bajramu, pucaju topovi i pokazuju svakom da su ovo svečani dani za muslimana. A da još nikom ne pada na um da i pomisli da bi kome moglo biti krivo i da smeta, ni da riječ progovori ni za ove naše topove, ni za ova naša svjetla na našim munarama kao znakove muslimanske pobožnosti i vršenja islamskih obreda. Naravno, jeli i topovi, ali i ezani su oglašavali nastupanje samog iftara, akšam namaza. Posebno je bilo zanimljivo pa i u našim džematima ovdje, kada su u pitanju naši džemati na području Živinica, da su do prije 20-30 godina iz svake kuće muška djeca učili ezane u akšam namaz. Bilo je to u nekim sredinama isključivo vezano za mjesec Ramazan, a u nekima, Boga mi, i tokom čitave godine znalo bi se da je nastupio akšam, jer dječaci uče ezane u akšamsko vrijeme. Nažalost, mi smo to malo u posljednje vrijeme zapostavili, to se izgubilo u našim kućama. Pa bi se znalo, jeli, da u toj kući, osim, jeli, što bi znali da ima muško dijete, znali bi da ima islama, da ima i namaza, a samim time i mjeseca Ramazana u toj kući. Kada su u pitanju iftari, od davnina u našim kućama su se, jeli, iskupljali članovi porodice, rodbine, prijatelji, komšije. Djed i nena, ako su živi, oni bi okupljali svoju djecu na iftarima, pa bi jednu noć bili kod jednog sina, drugog, kod ćeri, jeli, i tako dalje. Pa bi kompletne mahale, kao što i dan danas postoji običaj, čitav mjesec Ramazan koristili kako bi se družili i svaku noć bi bili kod nekog drugog domaćina na iftar. Danas, jeli, mi možda malo pretjerujemo kad su u pitanju te stvari. Zapamtimo dobro, kada govorimo o tradiciji, o Ramazanu, tradiciji Bošnjaka, trebamo da budemo svjesni da je naš bošnjački narod uvijek bio izuzetno skroman. Da je naš bošnjački narod uvijek, jeli, obilježavala ta osobina skromnosti, što smo mi danas, volio bih da griješim, malo izgubili. Naši danas iftari često, da nam draga Allah oprosti, znaju biti, jeli, iftari gdje se pokazuje svoj nekakav društveni, jeli, prestiž u odnosu na druge. To nije dobro. Ranije su u našoj tradiciji Bošnjaka skoro svi ti iftari bili,
jeli, iste su sofre stavljani, tačno se znao red kako, šta i kada ide i kako se jeli, na koji način jede, pa kada su u pitanju sami iftar. Naravno, ta skromnost bi prouzrokovala kod naših Bošnjaka i taj osjećaj jeli, milosrđa. Pa bi, naravno, jeli, sadaka bila neizostavan dio u mjesecu Ramazanu. Vitre, jeli, i zekat, i sve ono što je dužnost jednog muslimana, jeli, Bošnjaci ranije su u potpunosti izvršavali i molim dragog Allaha da ukabuli. Naravno, uz mjesec Ramazana posebne su ramazanske mukabele. U nekim sredinama, u nekim džematima u Bosni i Hercegovini zanimljiv je podatak da su nekada ramazanske mukabele počinjale i 3 dana prije mjeseca Ramazana. Da bi ramazanska mukabela se završila na 27. noć mjeseca Ramazana, jer u većini slučajeva Bošnjaci smatraju da je to Lejletul Kadr. Kao i većina muslimana u svijetu, da je do 27. noći bi proučili Kur'an, proučili bi jeli, tu ramazansku mukabelu. U mnogim našim čaršijama su bile i hafijske mukabele, muške, ženske, dječije mukabele. Učile bi se i posle sehura, posle saba namaza, i posle podne, i prije podne namaza, i posle ikindije namaza, u raznom, jeli, u razna vremena i vaktove. Međutim, zanimljivo je da se već nekoliko stotina godina u Gazir Husrev Begovom vakufu uči i jedna ramazanska mukabela pred sami iftar. Ramazanski vazovi jeli, su posebno bili posjećeni, imali veliku važnost kod naših Bošnjaka ranije. Danas kad smo evo uznapredovali u tehničkom smislu, danas su nam mnogi vazovi dostupni, ali nažalost sve manje i manje se mi koristimo onim činjenicama koje možemo saznati i čuti na tim ramazanskim vazovima. Nekako je to postalo kao moda samo da se govori, ali nažalost jeli, ne koristimo često svoje uši da to čujemo, da osjeti naše srce poruke samih ramazanskih vazova, ramazanskih poruka, i ako Bog da, da evo, i nakon ovog mjeseca Ramazana mi izađemo kao bolji ljudi, i prema uzvišenom gospodaru, i prema sebi, ali i prema drugim ljudima. Neki pametni ljudi bi znali reći, propustilo je mnogo ono dijete koje odraste, jeli, završi sa svojim djetinjstvom, a ne osjeti ljepotu teravi namaza. Ranije su kod nas djeca jako puno jeli, išla na teraviju namaz. Tu bi bilo često i smijeha i određenih šala i tako dalje, ali je to obilježilo živote mnogih Bošnjaka. I mnogi se sa radošću sjete tih svojih teravija i boravka u džami u tim jeli, već kasnim satima u noći, sa starijima obavljajući namaz. Pa bi neka djeca priključila se na prvih 4 rekata, pa na, jeli, posle odmarali, igrali se, smijali se, pa bi posle se ponovo uključivali, jeli, na određene rekate teravih namaza, u svakom slučaju, jeli, uživali. To je jedan, jeli, jako važan i lijep, prelijep dio, recimo, moga, ličnog moga i djetinjstva. I vjerovatno svaki onaj dječak koji je to doživio, svaki čovjek koji je to doživio u svom djetinjstvu zna o čemu govorim. Jeli, promašeno je na neki način djetinjstvo ako dijete nije osjetilo slast namaza u džematu, ako nije osjetilo slast slušanja mukabele, ako nije osjetilo slast pripremanja, učestvovanja u iftaru, ako nije osjetilo slast posta u mjesecu Ramazanu kao jedan vid ibadeta i poseban vid ibadeta jeli, i pokornosti uzvišenom gospodaru Allahu Dželešanu. Nakon iftara posebna su ramazanska sjela. Kod nas Bošnjaka mi znamo da jako puno Bošnjaci konzumiraju kahvu. Ta ramazanska kahva, ramazansko sjelo posle teravije je nešto što najljepše čovjek može doživjeti kada su u pitanju naša međusobna družina. Molim uzvišenog gospodara Allaha Dželešanuhu da s hajrom ispostimo ovaj mjesec Ramazan i ako Bog da Allah sa nama bude zadovoljan. Amin.